Bošnjački institut Fondacija Adila Zulfikarpašića je donirao više od 900 naslova Bibliotetskom fondu Medžlisa Islamske zajednice Kozarac. U posjeti Medžlisu Islamske zajednice Kozarac u subotu 6. maja 2023. godine boravio je profesor dr. Faris Gavran Kapetanović, direktor Bošnjačkog instituta Fondacija Adila Zulfikarpašića. Tom prilikom direktor je u ime instituta Bibliotetskom fondu Medžlisa Islamske zajednice Kozarac donirao više od 900 različitih naslova publikovanih dijela. Na veoma značajnoj i bogatoj donaciji institutu i njegovim rukovodiocima se u ime Medžlisa najsrdačnije zahvalio glavni kozarački imam Hafiz Amir Efendija Mahić, ističući vrijednosti ukazane pažnje Kozarcu, kao i doktoru Jasminu Mediću, članu Sabora Islamske zajednice sa našeg područja, koji je inicirao ovu donaciju. Obzirom na veliki fond knjiga koji ima u Bošnjačkom institutu, 109.000 naslova i preko 250.000 bibliotečkih jedinica, mi smo zadnjih par godina odlučili da različite destinacije u Bosni i Hercegovini dodijelimo po 1000 knjiga, obzirom da postoje zakoni oba entiteta, da institucija biblioteka da ima 5000 knjiga može postati delegate nekom općine, a jednu osobu koja vodila računa o biblioteci. Naime, čemu se radi, već smo teklim vrnama sam više dobro language Novog Sabu, Kunjević polje, Mahiravo, Kotor Vareš, naravno sa Nekinće i tako dalje. Planiramo u ovoj godini 6 destinacija obići. Prva je Kozarac. Zašto Kozarac? Obzirom na jedan od najznačajnijih povrataka koje imamo u Republici Srpskoj uz Janju. I evo, želimo da podržimo taj povratak sa ovom donacijom od 908 knjiga. Profesor dr. Gavran Kapetanović ističe da će posjetiti u narednom periodu uz Kozarac i Bosansku Dubicu, Livno, Jajce, Trebinje i Mostar. Ti biblioteke Bošnjačkog instituta koje čine voditeljica biblioteke Raptisa Pulji-Bulić, Maja Sijačić i ja, Sami Katibović. Dakle, mi smo pripremili izbor knjiga iz našeg duplikatnog fonda koji je šarolik prilično. Dakle, smatram da će obogatiti vašu biblioteku u značajnoj mjeri. Ima različite literature tu, od istorijske knjiga, književnosti, vjerske literature, odnosno teološke, tako dalje.